Početak školske godine trebalo bi da bude vrijeme za nove lekcije, druženja i prilike, a ne za brigu da li će dijete imati sve što mu je potrebno. Sveske, olovke, bojice i rančevi za većinu su uobičajen trošak, ali za porodice koje teško obezbjeđuju i osnovne životne potrebe, svaki dodatni izdatak predstavlja veliko opterećenje. Udruženje roditelji uz podršku fondacije Čini dobro već 16 godina organizuje akciju Podijelimo jer zajedno možemo više. Svako treće dijete u riziku siromaštva govori da je siromaštvo jako rasprostranjeno u Crnoj Gori i da porodicama i djeci je potreban ovaj, ali i drugi vidovi podrške. Ovo je naravno samo jedna vrsta podrške, ona jeste jednokratna, ona je jako važna u ovom periodu kada znamo koliko je porodicama tereti teško da počnu novu školsku godinu. Za jedan komplet osnovnog školskog pribora potrebno je u prosjeku izdvojiti oko 25 eura. Spiskove djece dostavljaju centri za socijalni rad koji najbolje poznaju potrebe porodica. Nakon prikupljanja sredstava pribor se pakuje prema uzrastu i potrebama djece i preko centara stiže do porodica. Ove godine na spisku je 1632 djece. Za oko 700 njih sredstva su već obezbijeđena, dok je za preostalih oko 900 potrebna dodatna podrška. U Crnoj Gori još uvijek postoje porodice i djece kojima je naša pomoć neophodna. Mi smo se opredijelili iz prostog razloga što primarna oblast rada Fondacije Čini dobro jest edukacija, a ako znamo da postoje djece koja nemaju osnovni školski pribor, koja upravo zbog toga mogu da trpe i neke druge posljedice, bili smo spremni da budemo partneri na ovako važnoj humanitarnoj akciji da bi upravo njima, toj djeci i njihovim porodicama pokazali da postoje ljudi koji su spremni da im pomognu. Donacije se mogu uplatiti putem platforme Fondacije Čini dobro preko linka dostupnog na njihovom sajtu i društvenim mrežama, kao i preko partnerskih knjižara i udruženja roditelji. Akcija traje do kraja avgusta, a cilj je da sva djeca sa spiska školsku godinu počnu potpuno opremljena.